Interesira me ako Crna Gora još ima ove kapacitete bespilotnih aviona ili je to prvi put? Pa ovo je prvi put da je Crna Gora nabavila bespilotne letjelice. To je jedan važan element u daljoj modernizaciji vojske Crne Gore, a posebno mi je zadovoljstvo što smo to uradili sa našim prijateljima iz Slovenije, koji nas od samog početka do obnove nezavisnosti podržavaju prvo u NATO integracijama, sada integracijama Evropsku uniju, a izuzetno dobri su odnosi između dva ministarstva i dvije vojske. Ovo je, kao što je vaš državni sekretar rekao, zajednička nabavka. S obzirom na kapacitete kojima raspolaže Slovenija u oblasti vojnih tehnologija i industrije, posebno podržane od strane Ministarstva odbrane Slovenije, mislim da će se ova saradnja nastaviti moguće već narednog mjeseca u skladu sa onim što smo imali prilike ovdje da vidimo i što ćemo danas vidjeti. Tako da očekujem da se zajedničke nabavke sa Slovenijom nastave i u narednom periodu. I Slovenija i mi imamo zajednički cilj sada u novim geostrateškim okolnostima da pojačamo odbrambene kapacitete, da modernizujemo našu vojsku, a to najlakše i najbrže ide kada imate ovako dobru saradnju kao što je sa Slovenijom, kada postoji uzajamna volja da se svi planovi što prije realizuju. Kako bude s školovanjem pilota? I oko toga smo isto pravili dogovore, tako da ćemo i to raditi u saradnji sa našim slovenačkim prijateljima.